Cilj Regionalne razvojne agencije Srem je da ujedini sremske opštine oko određenih, pre svega infrastrukturnih projekata, ali i oko svih drugih čija realizacija kao rezultat treba da ima bolji život oni koji žive u ovom delu Vojvodine između Save i Dunava. Na ovom sastanku je predstavljen model jedinice za upravljanje, kao i odgovarajući prateći instituti međuopštinske saradnje, forum opština i međuopštinske radne grupe za razvoj projekata infrastrukture. Milan Mirić, direktor Regionalne razvojne agencije Srem, ističe. Međuopštinska saradnja praktično postoji već samom činjenicom da je Regionalna razvojna agencija Srem osnovana i osnovale su je svih 7 opština. Znači ona već negde, da kažem, formalno postoji. Ono što će sad biti sljedeći korak, to je da će se predsjednicima opština dati na potpisivanje ovaj međuopštinski sporazum. Time predsjednici opština zapravo daju svojim autoritetom mogućnost da mi idemo dalje u imenovanje međuopštinskih radnih grupa po onim oblastima koje smo već definisali, a to sam već i rekao, znači od poljoprivrede, putne infrastrukture, kanalisanja otpadnih voda, irigacije, odnosno navodnjavanja, regionalnog upravljanja komunalnim otpadom itd. Znači bit će nekih 5-6. Kažem, ovim će predsjednici opština potpisivanjem sporazuma će praktično dati legitimitet i mogućnost da ih izaberemo i oni će tako će međuopštinske radne grupe biti legitimno postavljene. Znači, u situaciji kada budemo bili da povlačimo neke fondove, međuopštinske radne grupe i ljude koji u njima rade, nećemo reći da oni postoje tako ad hoc. Ne, oni postoje jer su osnovani kao takvi. I kao takvi na njih računamo i oni su jedan legitiman deo svakog projektovanja i svakog projekta. I pored toga što regionalno udruživanje i regionalno učestvovanje na konkursima i u zemlji i van nje imaće prioritet, bez adekvatne pomoći države malo šta može da se uradi. A tu i takvu pomoć, uz povoljne ocene onoga što se radi u Sremu, dao je Edi Majstorović, državni sekretar u Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave. Ovo je jedna jako dobra inicijativa. Ministarstvo će u buduće sigurno podržavati i međuopštinsku saradnju i kad su u pitanju projekti i kad su u pitanju osnivanje javnih preduzeća, zajedničkih, osnivanje zajedničkih firmi, smanjenje troškova i tako dalje. Kad su sami projekti u pitanju, sredstva koja budu u buduće opredeljene, barem što se tiče sredstva iz budžeta, će uglavnom prioritet imati međuopštinska sredstva, odnosno projekti za koje su konkurisali više opštine. A to su pravila i Evropske unije, kao što vidimo, uglavnom prioritet imaju projekti koji zadovoljavaju potrebe više opštine. Inđijska opština podržava rad Agencije za regionalni razvoj Srema, čiji je jedan od osnivača, a predsednik Petar Filipović naglašava. Naravno, opština Inđija će, kao i sve ostale opštine u Sremu koje su se danas ovde pojavile na sastanku i složile o tome da treba podržimo ovu inicijativu Regionalne razvojne agencije Srema. Svakako ćemo potpisati sporazum i dati podršku ovoj inicijativi. Ono što je za nas bitno jeste da Regionalna razvojna agencija aplicira sa nekoliko projekata koji su bitni za našu opštinu, kao što je regionalna deponija u Inđiju, kao što je projekat regionalnog vodovoda, kao što je projekat prečistača otpadnih voda koji radimo zajedno sa Starom Pazovom, tako da ćemo mi apsolutno podržati sve ovo što smo danas čuli na sastanku. Sljedeći korak nakon ovog sastanka jeste potpisivanje zajedničkog sporazuma o osnivanju međuopštinskih radnih grupa i dalji rad na regionalnim projektima. Kao rezultat svog tog angažovanja, građani Srema morali bi da piju bolju vodu, da se kanalizacija čisto izliva u velike vodene tokove, da se smeće prikuplja, skladišti i prerađuje na bezbedan i ekonomski isplativ način, da se infrastruktura poboljša, ali i da se stvore uslovi za nova radna mesta.